Crveni krst. Mala matura. Zakon o radu. Komedija. Smotra amaterskih pozorišta. Pljuskovi. Od 8. do 15. maja obeležit će se nedelja Crvenog krsta temom Moja priča o Crvenom krstu, moja priča o crvenom polumesecu. Tim povodom u svečanoj sali gradskog zdanja grada Požarevca bit će priređeno obeležavanje 8. maja Svetskog dana Crvenog krsta. Ministar prosvete Srđan Verbić poručio je da Srbija u obrazovanju ne može da prepisuje rešenja drugih zemalja, da neće biti ukidanja male mature, kao i da će prve razgovore sa sindikatima početi u petak. Možda bi trebalo menjati nešto na planu uloge završnog ispita koja je sada selekciona i uglavnom služi da bi se napravile rang liste i đaci upisali u željenu školu, ali nama treba više od toga. Potrebni su nam podaci šta učenici znaju, a ne koliko znaju, objašnjava Verbić. Govoreći o trećem testu, ministar je rekao da đaci nisu zamorčići, da je mala grupa onih koji se protive tom testu i da se takvog testiranja znanja plaše samo oni koji su nezasluženo imali dobre ocene. Ističući da je mala matura slika društva, ministar je rekao da je odgovornost za ono što se dešavalo na prošlogodišnjem završnom ispitu na svima. I roditeljima koji su kupovali testove i učenicima koji su pokušali da prevare sistem. Ključna stvar, kako smatra, je da se sagleda šta je čija odgovornost u sistemu. Odgovornost nastavnika, đaka koji ne mogu ići u školu, biti pasivni i očekivati da im neko ulije znanje, kao i roditelja. Na pitanje o najavljenom štrajku prosvetara, Verbić je rekao da je predviđeno da u petak dođe do susreta sa jednim od reprezentativnih sindikata, a potom i sa ostalima. Govoreći o razlozima za povlačenje iz procedure Zakona o udžbenicima, Verbić je rekao da je bilo dosta kritika kroz javnu raspravu, kao i Nacionalnog prosvetnog saveta, da su postojeći udžbenici u dobroj meri stvar prošlosti, u vremenu kada informacije nisu stvar monopola, već su dostupne putem interneta. Ministar trgovine Rasim Ljajić izjavio je nedavno da bi nacrt izmena Zakona o radu trebalo da bude usvojen do kraja juna. Radna grupa koja je formulisala izmene Zakona o radu usaglašena je oko načina isplate otpremnina, rada na određeno vreme i razloga za definisanje otkaza. Ipak, kada je reč o minimalnoj zaradi, dalje ne postoji saglasnost da li bi ona trebalo da bude u skladu sa vrednostima potrošačke korpe ili ne. U slučaju otkaza, ranije je poslodavac radnicima isplaćivao otpremninu za sve godine staža. U skladu sa novim zakonom, poslodavac je dužan da plati otpremninu samo za godine staža provedene u njegovoj firmi. Kod kupovine preduzeća, novi vlasnik plaća otpremninu preuzetim radnicima za godine staža u kupljenoj firmi. Ugovori na određeno vreme trajali su najduže godinu dana. Novi predlog izmena podrazumeva da bi ugovori na određeno vreme bili ograničeni na 2 godine, a poslodavcu je zabranjeno da zaposli novog radnika na mesto koje je upražnjeno zbog isteka ugovora. Sindikati također traže da kolektivni ugovor koji potpišu sa jednim udruženjem važi za sve zaposlene u ovim delatnostima. Poslodavci se zalažu za ukidanje ovakvog proširenog dejstva. Kako navode izvori, nijedna strana nije spremna na kompromis, a vlada bi teško mogla da donese odluku, jer je to u resoru nekoliko ministarstva. Stari zakon nalaže da se otkaz dobija ako radnik ne ostvaruje rezultate, krši radnu disciplinu, zloupotrebi pravo na bolovanje. Predlog izmena uvodi jednu novinu koja kaže da će detalji o otkazu biti definisani Zakonom o radu, a ne Poslovnikom preduzeća. Stari zakon i predlozi za novi Zakon o radu su delimično usaglašeni.
Ranije se minimalna utvrđivala dva puta godišnje. Po posljednjem obračunu iznosila je 115 dinara po radnom satu. Novi predlog podrazumeva da bi se minimalna zarada utvrđivala jednom godišnje. Sindikati traže da ovaj iznos ne bude ispod minimalne potrošačke korpe, dok su poslodavci protiv. U slučaju nesaglasnosti, vlada ima rok od 30 dana da donese odluku. Za one koji vole pozorište, dobra informacija je da će u Kostolačkoj pozorišnoj sali gostovati poznati glumci Andrija Milošević i Marinko Mačkalj u okviru muzičke komedije Tamo i nazad. Zato ne zaboravite 9. maj, a početak je predviđen za 20 sati. Povodom druge po redu smotre amaterskih pozorišta Braničevskog okruga, izjavu za našu televiziju dao je predsjednik upravnog odbora amaterskog pozorišta Kastelum iz Kostolca, koji je najavio u kom periodu će se održati smotra, sa kojim predstavama će se ovo pozorište predstaviti, kao i koja amaterska pozorišta će uzeti učešće u ovogodišnjem događaju. U Kostolcu se od 12. zaključno sa 16. majem održava već, možemo reći, tradicionalno smotra amaterskih pozorišta Braničevskog okruga. Ovo je druga godina. Smotra je osmišljena tako da bude u čast našeg sugrađanina Željka Karana, nedavno preminulog, koji je jedan bard od kostolačkog glumišta, a i dramski pisac. Smotra je koncipirana tako da je u organizaciji Centra za kulturu Kostolac i pozorišta Kastelum iz Kostolca. Učestvuje 5 pozorišnih trupa u 5 dana i možemo reći da se Kostolčani ove godine predstavljaju sa 2 predstave, što mi je izuzetno zadovoljstvo da najavim, jer Kostolac odavno nije imao 2 predstave kao produkciju u jednoj godini. Ponedeljak 12. otvaramo smotru sa Kostolačko pozorište sa predstavom Ne igraj na Engleze. Utorak nam dolaze prijatelji iz Požarevca sa monodramom Vlada Velkovski, Glumac i glumac. U sredu nam gostuju pozorište iz Malog Crlića sa predstavom pozorište u Palanci. Četvrtak je rezervisan za naše prijatelje iz Velikog Gradišta koje igraju Nušićevu predstavu Dr. I petak, završno veče, je predviđen za domaće pozorište ponovo, koje se ovoga puta po treći put Kostolčanima predstavlja sa pozorišnim komadom gospođa ministarka Branislava Nušića. Očekujemo punu salu i očekujemo prave ljubitelje pozorišne umetnosti da posete ovu manifestaciju. Za četvrtak, 8. maj, prognozira se pad temperature i oblačno vreme sa mogućim pljuskovima. Najniža temperatura vazduha 9, najviša dnevna 19 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može izazvati tegobe kod asmatičara i kardiovaskularnih bolesnika. Razdražljivost, glavobolja i bolovi u kostima i zglobovima su moguće meteoropatske reakcije. Neophodna je povećana pažnja u saobraćaju. Crveni krst, mala matura, zakon o radu, komedija, smotra amaterskih pozorišta, pljuskovi.